Košarkaš Dalibor Stamenković na prvi trening došao je pun pozitivne energije i radosti što se nakon šestomjesečne pauze vratio u salu. Basket sa 2-3 drugara ispred škole je jedno, a priprema za nastavak takmičenja u drugoj ligi Srpske je nešto sasvim drugo. Poželili smo svi nakon pola godine da igramo, pa se polako prilagođavamo i tempiramo formu za sezon. Očekujemo čak i bolje nego prethodnu sezonu. Samo što nam se ne sviđaju ove godine uslovi, jer moramo igrati bez publike. A publika je naš šesti igrač uvijek bila, davala nam je vetar u leđa. To je naš hendikep što njih nema. Igrati u praznoj sali neće biti lako, ali Šamčani će, kažu, dati sve od sebe. Nadaju se boljem plasmanu na tabeli druge lige Centar. U prošloj sezoni završili smo na polovini tabele, došli smo do osmine finala Kupa Republike Srpske i nedostajalo nam je malo i sreće, pošto smo tri utakmice izgubili na produžetke, a vjerujem da je bilo još malo sreće da bi bili i u gornjem dijelu tabele, možda čak i pri vrhu. Što ne znači da ove godine možda nećemo otići ka istome. Nakon te duže pauze, igrači jedva su čekali da krenemo ponovo. Očekivanja su kod svakog trenera da daju 100% od sebe, pa ćemo vidjeti gdje će nas taj rezultat doneti. Ja se nadam makar pri vrhu tabele. Momci koji godinama već treniraju imaju taj motiv. Vole igrati i nemam s tim problema. Problem je sa mlađima. To ipak su generacije koje više vole kompjutere i ostale stvari, pa njih malo teže motivisati. Motivacija ide ruku pod ruku sa pozitivnim rezultatima, a ovi momci su u dosadašnjem takmičenju pokazali šta i koliko mogu. Jedna od karakteristika ovog tima je i ta da su svi košarkaši ponikli u ovom klubu. Zbog toga je veoma važno da se djeca i mladi zainteresuju za sport i košarku, da budu otkriveni njihovi talenti i da se što ranije počne sa razvojem košarkaške vještine. U toku septembra, oktobra otvoren je upis za sve mlađe selekcije, to jest ovi iz osnovne škole, pionire, kadete, juniore. Trenutno osim prvog tima trenira i pionirska ekipa. Trenutno imamo prvi tim i pionire, a ove ostale selekcije, nažalost, djece sve manje trenutno nisu u punom broju, ali nadamo se radom i zalaganjem da ćemo privući što veći broj djece. Uglavnom se oslanjamo na domaće snage i domaće igrače, ali s obzirom da postepeno skupljamo neko iskustvo, naše ambicije su najviše, to jest da pobijedimo u svakoj novoj utakmici. Zašto će to biti dovoljno, vidjet ćemo kroz sezonu. Takmičarska sezona treba da počne krajem oktobra i u Šamačkom košarkaškom klubu će je, kažu, spremno dočekati. Nadaju se povoljnijoj epidemiološkoj situaciji kako bi barem i manji broj publike mogao prisustvovati utakmicama, jer bi im to bio dodatan podstrek za postizanje što boljih rezultata.